Kineski ambasador je posjetio i kompaniju Belgrand koja je prepoznata u BiH i šire po proizvodnji i prodaju granji LED displeja. Investicija bi se odnosila za stvaranje jednog velikog zajedničkog centra gdje bi bila koncentrisana velika količina komponenti za sastavljanje LED displeja koja bi došla iz Kine. Sa našim kineskim partnerima bi još uložili i u mašinsku industriju, odnosno u mašine za pravljenje kabineta za LED displeje i konstrukcije koje služe prilikom ugradnje LED displeja.